Jedan od puteva ka lijepom ophođenju prema ljudima jeste da se spustimo na stepen ljudi s kojima komuniciramo i sa kojima razgovaramo, s kojima se ophodimo. Braćo moja draga, cijenjene sestre, pazimo dobro. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je podučio enzilu nase menazilahum. Spustite se na stepen ljudi. Nije isto ophoditi se prema starijoj osobi i nije isto ophoditi se prema djetetu. To je opće poznata stvar. Dijete hoće da mu posvetiš pažnju i da budeš blag prema njemu, ali starija osoba traži isto poštovanje, jer on nije balavac. To je čovjek koji je star i zahtijeva određeno poštovanje. Zato Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da nije od nas, ne može biti musliman potpunog imana, potpunog vjerovanja, onaj ko ne poštuje starijeg i nema milosti i sažaljenja prema djetetu. Ako se nađe kod tebe taj problem, znaj da je to krnjav iman. To nije pravi musliman i to nije pravi vjernik koji Allah subhanahu wa ta'ala hoće. Zato anzilu nase menazilahum atuhibbuna an yukadzdzaba Allahu wa rasuluhu. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: hoćete li vi da se na taj način zanijeće Allah i njegov poslanik? Šta to znači? Spustite se na stepen ljudi. Kad im se obraćate i kad im govorite nešto, evo na primjer nešto islamu, nemojte im govoriti ono što ne mogu razumjeti, što ne mogu shvatiti. Jer ako ne bude shvatio, može zanijekati Allah i njegovog poslanika da kaže nije to tačno. Ne piše to u Kur'anu. I zanijeka Allahu vjeru, jer on to ne može shvatiti, ne može on razumjeti to. Shvati da je taj čovjek živi u periodu komunizma. Shvati da on ima materialistički pogled na svijet. Shvati da taj čovjek možda nema ni osnovnu školu. Ili shvati da je taj čovjek direktor preduzeća, da je čovjek ugledan, lupan. Svakom se daje njegovo mjesto. I komunicira se na njegov način. I mora se prilaziti ljudima shodno njegovom mentalnom sklopu. Anzilu nase menazilahum, spustite se na stepen ljudi. Zar vi hoćete da se zanijeće Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem? A šta stoji u drugoj predaji? Ma ente bi muhaddisin qauman hadithu la tablughu qawluhum illa kana li ba'di fitna. Kaže Allah, kaže se u drugoj predaji, nećeš ti govoriti jednom narodu nešto što on ne može da shvati. Jedan narod ne može neke stvari da shvati, a da neće to biti iskušenje za njega. Fitna, belaj. Napravit ćeš belaj. Kaže, rekao sam istinu. Pa jesi ti rekao istinu, si napravio belaj. Ne može taj narod to da shvati. Niti je sazrela situacija, niti je sazrelo vrijeme, niti je sazrelo podneblje. Ko će snosit odgovornost onda pred Allahom subhanahu wa ta'ala? Allah u poslanik sallallahu alejhi ve sellem ti rekao da moraš se spustiti na stepenja nivo ljudi. Jesi u tom putu kao ophođenju prema ljudima vodimo računa s kim komuniciramo i s kim razgovaramo. Zato Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučio Muad ibn Džabala radijallahu ta'ala anhu, kad ga je slao u Jemen, kome je dolazi da zna. I što ga islamski učenjaci kažu, moraš poznavati stanje čovjeka. Moraš da poznaješ stanje čovjeka. Ko je on i šta je on, kako shvata, kako poima, da se spustiš na njegov nivo i da mu priđeš na način koji mu odgovara.